Poštovani gledaoci, dobar dan, pratite vesti televizije Soko Banja. Za početak vesti koje su obeležile današnji dan. Soko Banja i ove godine neće organizovati javni doček nove 2022. godine. Promocijom filma o velikoj poruci i ostalim svojim turističkim potencijalima, mesna zajednica Šarvanovac se priključila sokovinskim selima. Nagrade Turistički cvet najboljima u turizmu Srbije za 2021. godinu za najbolju turističku organizaciju ponela je turistička organizacija grada Čačka. Najbolja turistička manifestacija Leskovačka roštiljada, dok je za najbolju receptivnu agenciju proglašena agencija Kontiki Travel, saopštila je turistička organizacija Srbije. Nagrada za najbolji hotel dodeljena je hotelu Kraljev Čardak na Koponiku, dok je u kategoriji ugostiteljski objekat za smeštaj Turistički cvet ponela Sunčana reka. Za doprinos u napređenju turizma Srbije nagrađena je Zlatiborska Gold Gondola, a najbolji pojedinac je Ranko Milanović iz Nacionalnog parka Tara. Ovogodišnje specijalno priznanje dodeljeno je i poslovnom udruženju hotelsko-ugostiteljske privrede Hores i Nacionalnoj agenciji turističkih agencija Juta. Čak 2,5 miliona turista obišlo je raznovrsne turističke i ugostiteljske centre. Zabeleženo je 10 miliona noćenja, a devizni priliv od turizma, zaključno sa septembrom mesecom, iznosi 1,1 milijardu evra, kaže pomoćnica ministarke trgovine, turizma i telekomunikacija Jelena Milenković-Orlić. Turistički cvet je ove godine dodeljen po 36. put. Soko Banja i ove godine neće organizovati javni doček nove 2022. godine. Hoteli i restorani će organizovati doček za svoje goste, kaže Ljubinko Milenković, direktor turističke organizacije Soko Banja. Biće doček Deda Mraza za najmlađe sugrađanje i bašta otvorenog srca, koja se po tradiciji organizuje 1. januara, ističe Milenković. Deka Mraz je star, pa vas slabo čuje, možete malo glasnije, zdravo. Zdravo! Ajde da vas čujem najglasnije, zdravo! Trenutno je ugovaranje aranžmana za doček nove 2022. godine. Potražnja za smeštaj je velika, veći je 65% raspoloživih kapacitete Soko Banje prodato, kaže Ljubinko Milenković, direktor turističke organizacije Soko Banja. Prosto i mi smo u toj celokupnoj neizvesnosti da li će situacija u vezi sa pandemijom bolesti COVID-19 i mere koje prate preventivne mere i mere od zaštite od ove bolesti, kakve će biti na snazi, pa je bila i kod nas određena doza neizvesnosti da li će turistička organizacija organizovati ona okupljanja, odnosno događaje koje organizuje obično uz novogodišnje praznike. Pre svega mislim na doček Deda Mraza, koji je namenjen našim mališanima, naravno i deci turiste koji budu u to vreme u Soko Banji, a mislim i na baštu otvorenog srca koja se organizuje 1. januara i nedavno smo doneli odluku, obzirom da su mere takve na snazi sada koje dozvoljavaju uz njihovo sprovođenje organizaciju ovakvih događaja da to organizujemo u saradnji sa opštinom Soko Banja. Organizovat ćemo i podelu slatkiša i doček Deda Mraza ovde na Trgu oslobođenja 2 u amfiteatru ispred turističke organizacije Soko Banja u saradnji sa amaterskim SB pozorištem po tradiciji. Odredit ćemo datum ovih dana, to će verovatno biti 24.12. i naravno baš to otvorenog srca 1. januara 2022. godine. Kada je u pitanju doček nove godine, turistička organizacija već, eto da kažem, dve decenije ne organizuje doček nove godine iz prostog razloga, jer bi to bila na neki način nelojalna konkurencija nosiocima turističke ponude koji znatno ulažu u svoje programe dočeka nove godine, pa kada vi nešto ponudite besplatno turistima, oni u sopstvenoj režiji delimično organizuju doček, bilo po privatnim apartmanima, a besplatno dođu da uživaju u događaju koji im se nudi eventualno na trgu u Soko Banji. Da se to ne bi desilo, obzirom da će neki hoteli za svoje goste to organizovati, vidim i dosta ugostiteljskih objekata već posljednjih dana, jer su i oni čekali kakve će mere biti na snazi, organizuje doček nove godine, mi organizujemo ova dva dočeka, a već imamo
i određen broj ugostitelja koji će organizovati u svojim objektima programe za doček 2022. godine. Ono što je veoma interesantno, potražnje za Sokobanjom, bilo da se organizuju ovakvi programi u ugostiteljskim objektima ili ne, je zaista velika. Već je izvršena rezervacija negde oko 60, preko 65% smeštaja, iako ima još dve nedelje, malo više od dve nedelje do dočeka nove godine, kako se popunjavaju hoteli i oni hoteli koji neće organizovati doček odlično bukiraju smeštaj, tako se popunjava i privatni smeštaj i nema sumnje da će Sokobanja biti puna tokom novogodišnjih praznika. Za sve goste najpoznatija je bašta Otvorenog srca koja se po tradiciji organizuje svakog 1. januara nove godine. Turistički radnici se nadaju vremenu bez padavina 1. januara. 19. sednica Skupštine opštine Sokobanja je zakazana za ponedeljak 20. decembar. Pred odbornicima će se naći 43 tačke dnevnog reda, među kojima su i odluka o budžetu za narednu godinu, odluka o gradskom građevinskom zemljištu, prostornom planu opštine Sokobanja i organizaciji opštinske uprave. O svojim programima poslovanja odbornike će izvestiti predstavnici javnih preduzeća i institucija, a raspravljat će se i o dodeli sredstava iz budžeta za udruženja kao i o komunalnim taksama. Sednica Skupštine opštine Sokobanja će biti održana u sali Skupštine opštine Sokobanja sa početkom u 9 časova. Promocija filma o Velikoj Porici i ostalim svojim turističkim potencijalima mesna zajednica Šarvanovac se priključila sokobanjskim selima koja su prepoznala benefite seoskog turizma. Promociji filma su prisustvovali predsednik opštine Miodrag Nikolić, potpredsednik opštine Vladimir Milovanović, predstavnici javnih preduzeća i meštani Šarbanovca. Na 3. kilometru Šarbanovca prema Rtnju nalazi se Velika Porica, kombinacija jame i pećine sa izuzetnim geološkim i biološkim odlikama. Zahvaljujući velikom otvoru, pećina je stanište raznovrsnih i specifičnih životinja i biljaka. Toj specifičnosti posebno doprinosi kombinacija smanjene količine svetlosti, niže temperature vazduha i povećane vlažnosti. Ukupna dužina ove jame je 217 metara, a dubina 35 metara. Ona se sastoji iz više morfoloških celina i kanala, a izuzetno je atraktivna. Lokalna samouprava opštine Sokobanja, mesna zajednica Šarbanovac i planarsko društvo Oštra Čuka napravili su put ovog mesta i uredili stazu do Rtnja, tako da je ovo izletište već privuklo turiste tokom protekle sezone. U planu su dalja uređenja i promocija ovog turističkog potencijala, postavljanje turističke signalizacije, kao i stavljanje ovog izuzetnog lokaliteta na turističku mapu Sokobanje. Promociji filma u Šarbanovcu su prisustvovali predsednik opštine Miodrag Nikolić, potpredsednik opštine Vladimir Milovanović, predstavnici javnih preduzeća i meštani Šarbanovca. Sledi sport. U okviru 11. kola futsal 3. lige Istok, Ozren Sokobanji dočekuje Belu crkvu iz Kuršumlije. Utakmica se igra večeras u hali sportova od 20 časova. Nakon 10 odigranih kola, Bela crkva je treća na tabeli sa 21 bodom, dok je Ozren sedmi sa 13 bodova. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Sokobanja. Želim vam prijatan dan, naravno želimo vam i prijatan vikend.